Otače naši, Gospodi se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amen. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Danas, braćo i sestre, veliki Gospodnji praznik, praznik Sveti ili praznik ulaska, svečanog ulaska Gospoda Hrista u Jerusalim. Ovaj praznik se desio na nedelju dana pred slavno vaskrsenje Hristovo. A kao svaki car zemaljski, kada se vraća iz neke bitke gdje je odneo pobjedu, njegovi građani u gradu svečano dočekuju. Tako i Gospod Hristos kao nebeski car juče je odneo sjajnu pobjedu nad neprijateljem ljudskim, glavnim neprijateljem nad smrću, jer je na jučerašnji dan vaskrsao četverodnevnog Lazara iz groba, mrtvaca koji je 4 dana ležao u grobu i koji je posle svjedočanstva njegove sestre počeo da zavudara. To čudo koje je Gospod učinio razneo se po cijelom Jerusalimu i kada su čuli sutradan, znači današnji dan, da Hristos ide u Jerusalim, narod je izašao da ga dočeka sa palmim granama, sa pesama, sa decom koja su klicala blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, car Izraeljev. To je velika radost bila tada i Gospod je pokazao i u toj svečanoj povorci svoje smirenje. Nije jako na nekom besome atu, nije se vozio nikakvim kolima, nego je sedao na magaretu, koja je skromna životinja i time je Gospod pokazao i svoju skromnost. Narod je dočekao njega kao nikada ranije. Prostirali su haljine svoje, odeću svoju pred njega da preko njih pređe kao blagoslov, bacili su cveće pred njega, palmove grančice i tako je on svečano ušao u Jerusalim. Otuda valjda i sam naziv u našem narodu, naziv Cveti, od toga cveća. A inače je to svečani ulazak Hristov u Jerusalim. Dakle, do Gospoda Hrista smrt je carovala nad rodom ljudskim i niko nije bio izuzet od njih. A od dolaska Gospoda Hrista na svet on je pokazao da smrt nije tako strašna, da smrt nije ništa drugo do običan san. Zato je i rekao za svoga prijatelja Lazara: prijatelj naš Lazar zaspa, idem da ga probudim. U stvari, znao je da je umro i ide da ga vaskrse, da ga digne i kao čovjeka iz sna ili kao majka što budi svoje čedo ujutru. Tako je i on juče učinio sa Lazarom. A na današnji dan, eto, Gospod je pokazao veliko smirenje, a narod je pokazao veliku ljubav prema njemu. Nažalost, ljudi su prevrtljiva i kvarljiva roba. Isti ti ljudi koji su na današnji dan klicali i pozdravili ga svečano, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, isti taj narod je kroz 3 dana vikao i urlao: raspni ga, raspni ga. Zašto? Zato što je čovjek prevrtljiv, a nagovoreni od svojih starešina. I na današnji dan, dok su deca, odojčad u najmlađim rukama očekivala svečanog Gospoda i klicali mu, njihovi roditelji ili možda dedovi su u pozadini kovali plan kako da Hrista uhvate i ubiju. Ali zato je Gospod jednom prilikom i rekao:
ako se ne vratite i ne budete kao ova djeca, nećete ući u Carstvo nebesko. A jednom prilikom je uzeo dete u ruke svoje i pokazao, ako ne budete kao ovo dete, dakle, djeca su često puta primjer nama starijima, kako treba da budemo u životu svome, da bismo zaslužili Carstvo nebesko. Djeca nemaju zlobu, nemaju mržnju, nemaju zavist, nemaju nikakve poruke koje ima osnovni zreo čovjek. Zato Gospod zahtjeva od nas da imamo oslobodimo sebe od svih tih ljudskih slabosti i strasti, da živimo po zakonu Božjem, po evanđelju Hristovome, a grehe koje kao ljudi po nemoći činimo, da ispovedamo sa pokajanjem i kajanjem i trudom da ih u buduće ne ponavljamo. To je nauka Hrista, braćo i sestre, i evo Gospod koji je danas ovako svečano dočkan u Jerusalimu, već sutra kreće svoj golgotski put, svoj put stradanja svoga, koji ga vodi na Golgotu, na raspeće, na krst. Tu pokazuje Gospod i nama primjer, braći i sestre, ma koliko da smo časti i slavi, ma kako da nas ljudi veličaju, ne treba se time ponositi, nego treba smiravati se, jer posle toga možda dođe i, kao što često i dolazi, odbacivanje od ljudi i poniženja. Neka bi Gospod molitvama Svete Bogorodice, svih ugodnika Božjih, svetih slavnih apostola i svih svetih iz roda našega dao i nama snage da održimo našu veru pravoslavnu, onako kako smo primili od svetih apostola i svetih otaca, kako nam je propovedao naš sveti Sava, da u toj veri ostanemo, da po toj veri živimo, da toj veri učimo našu djecu i omladinu, da bi i oni bili i ostali pravi hrišćani, pravi svetosavci. Jer samo idući tim putem mi u stvari idemo za Gospodom Hristom, a on nas vodi i predvodi i uvodi u Carstvo svoje nebesko i tamo nam daruje život večni. Neka bi Gospod dao da se mi tamo nađemo, da njega vaskršnoga tamo slavimo sa Otcem i Duhom Svetim, kroz sve vekove i suvečnost. Amin. Srećan i Bogobožan današnji praznik.